Doponimo molitvu svoju Gospodu. Gospodi, pomni nas. Za predložene časne darove Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomni nas. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božjim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomni nas. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i teskobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomni nas. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomni nas. Sav dan savršen, svet miran i bez greša, od Gospoda molimo. Odaj, Gospodi. Anđela mira, vernog, vođu čuvara, duša i tela naših, od Gospoda molimo. Odaj, Gospodi. Opuštaj i opuštanje grehova i sagrešenja naših, od Gospoda molimo. Odaj, Gospodi. Dobro i korisno dušama našim i mir svetu, od Gospoda molimo. Odaj, Gospodi. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo, od Gospoda molimo. Odaj, Gospodi. Kraj života našega da bude hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran, i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Odaj, Gospodi. Umiluši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi, Gospodi. Milosrđe, jedinorodnog Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Mir svima. I duhovi tvojemu. Ljubimo jedni druge, da bismo jednodušno ispovedali. Oca i Sina i Svjatoga Duha, Trojicu jedino sušnuju i ne
Post mira жертву, da bude sa svima vama. I svom duhom tvojim. Orejmajmo srca. Ima nikogo, Gospodu. Zablagodarimo, Gospodu. Amen.
Najsvetega Patriarka našega Pavla i daruga svetim Tvojim crkvama u miru, čitava časna, zdrava dugovečna i da pravilno upravlja reči u istine Tvoje. I daj nam da jednim ustima i jednim srcem slavimo i pevamo prečasno i veličanstveno ime Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vek i u vekove vekova. Amin. I da budu milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. I sa Duhom Tvojim. Pomenuši sve svete opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za prinesene i osvećene časne darove, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Da čoveku ljubivi Bog naš primiš ih u svoj sveti i nadnebeski umri žrtveni, kao miris miomira duhovnoga, nis pošalje nam za to božansku blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Gospodi pomilu. Da nas izdavi od svake nevolje gnjeva, opasnosti te skope, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Zaštiti i spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojo. Gospodi pomilu. Izmolivši jedinstvo vere i zajednicu Svetoga Duha, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Sej smelo i neosuđeno smemo prizivati Tebe, nebeskoga Boga Otca, i govoriti. Oče naš, iže jesi na nebesije, da svjatice imja Tvoje, da pride carstvije Tvoje, da bude volja Tvoja jako na nebesi i na zemlji, hljeb naš nasušni daš nam dnes i ostavi nam dolgi naš, ja jako ženi ostavljaj dužnikom našim i ne povedi nas svoje iskušenje, no izbavi nas od lukavako. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. Mir svima. I duhovi Tvojemu. Glave svoje Gospodu priklonite. Sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i uvek ove vekova. Pazimo, svetinje, svetima, jedin svijat, jedin Gospod, Isus Hristos, vo slavu Boga Otca. Amin. Hvalite Gospoda s nebes, hvalite Jegovo bližnjih. Aliluja, aliluja, aliluja. Ne ima mi i nija
Sveće još one koji se u tebe uzdaju.
Господею, спаси народ Твой и благослови наследие Твое, чувай помощью Церкви Твоє, освети оне, кои любе, красоту дома Твога, Ти прослави Божанском силом Твоем и не остави нас, кои се Тебе надамо, даруй мир свету Твоме, Церквама Твоим, свещеницима и свему народу Твоме, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od osvoje silazi od Tebe, Otca svetlosti, i Tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje usnosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Budim ja, Gospodje, blagoslovena od minje i do vijeka. Budim ja, Gospodje, blagoslovena od minje vijeka. Budim ja, Gospodje, blagoslovena od minje i do vijeka. Blagoslov Gospodnji neka dođe na vas, njegovom blagodaće čoveko ljubim svak dan, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Отче благослови. Воскресни из мертвых, Христос, сестри ты Бог наш, молитвама преште своя матери, святи славни, святи апостола, святого Отца нашего Йована, архиепископа Цариградского, Svetih srpskih prosvetitelja i učitelja Simeona Mirotočeva, svetitelja Save,